U okviru akcije 30 na dar u vašem Europromu u četvrtak, petak, subotu i nedelju od 20. do 23. juna za vas izdvajamo Kafa Don Minas 200 grama 249,90, 14% sniženo. Deterđen za veš Ornel više vrsta 4 kg 799,90, 27% sniženo. Sandvič keks Bifa kakao 500 grama 199,90, 20% sniženo. Odloženo plaćanje čekovima građana je do 1. oktobra 2024. godine. Europrom, vaš ljubičasti komšija.